Poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Još jedan dan za nama, mnogo interesantnih informacija i danas ovog 5. septembra. Nećemo govoriti o školskoj godini, ona je počela, ali podsjećamo da osnovna škola 8. septembar ove nedelje obeležava svoj dan 58 godina postojanja i rada. Danas u Hronici govorit ćemo o značajnom datumu za hidroelektranu Pirot. Na današnji dan pre 29 godina počela je sa radom hidroelektrana Pirot. Danas gosti hidroelektrane i Pirota su predstavnici Elektroprivrede Srbije. Između ostalog, danas u Hronici govorit ćemo i o jednom novom istraživanju zdravlje stanovništva Srbije, reći o Institutu za javno zdravlje Srbije, ovo je najava, o IPA programima, između ostalog i o visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača, umrežavanju ustanova koje se bave obrazovanjem. Naravno, to su i sportske teme i mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana na početku. Na današnji dan pre 29 godina puštena u rad hidroelektrana Pirot. Projekat oživljavanje kamenog sela jedan je od 10 projekata koji će se realizovati u okviru programa Evropske priče o nasleđu. U 7. kolu Prve ligi Srbije Radnički na gostovanju u Lazarevcu poražen od Kolubare sa 1:0. Tigar Tires vas poziva na porodični dan zdravlja i bezbednosti. Svakodnevna fizička aktivnost odlična je za kondiciju. Smanjuje stres. Poboljšava učenje. I uspeh u školi. A boravak u prirodi i na keju prija svakom članu moje porodice. Zajedno za zdrave stilove života. Čekamo vas na 5. jubilarnom danu zdravlja i bezbednosti. Za svaki pređeni kilometar Tigar Tires donira sredstva gradu. Dođite da se družimo i pripremimo za glavnu šetnju. Ja se zagrevam, pridruži mi se. Zagrevanje počinje 9., 10. i 11. septembra. Očekuju vas pokloni za svu decu učesnike zagrevanja i brojne iznenađenja. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Sam početak emisije posvećujemo hidroelektrani Pirot. Na današnji dan pre 29 godina puštena je u rad hidroelektrana Pirota. Gost današnje proslave bio je VD direktora javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije Milorad Grčić sa saradnicima. Evo izveštaje. Hidroelektrana Pirot danas je obeležila 29 godina uspešnog postojanja i rada. Tim povodom gost Pirota i hidroelektrane bio je VD direktora javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije Milorad Grčić sa saradnicima. Posle sastanka sa direktorom hidroelektrane Pirot Ljubomirom Stojanovićem, obratio se novinarima. Tokom ovih 29 godina, hidroelektrana Pirot je postala, kako se to kaže, važan šraf u mašineriji elektroenergetskog sistema Srbije. Objekat hidroelektrane Pirot 2x40 MW, kako inženjeri to kažu, vršna hidroelektrana, preko 3 milijarde kilovat-časova proizvedenih, preko 80.000 radnih časova ostvarila do sada, preko 11 ili oko 11.500 uključenja. Zašto veliko uključenja? Zato što ova hidroelektrana je projektovana da radi na nivou dana između 4,5 i 5 sati i veoma važna tačka u onih 30% koliko Elektroprivreda Srbije ostvaruje proizvodnju iz alternativnih izvora energije. Zbog stranih investitora i takozvane zelene energije, za Elektroprivredu Srbije hidrosektor važniji u odnosu na termoelektrane. Zbog toga su i značajna sredstva uložena u modernizaciju i rekonstrukciju hidroelektrane Pirot. Uložili smo do sada oko 250 miliona dinara, dakle do 2019. Preciznije, ta sredstva su ulagana između 13.
između 2013. i ove godine. Za ovu godinu planirana sredstva koja trošimo ovde u Pirotu su oko 125 miliona dinara, dakle preko milion evra. Uložili smo nešto ispod 3 miliona u distributivnu mrežu, u napojnu distributivnu mrežu. Naravno, sve to nije dovoljno, sve dok naš poslednji potrošač ima problem sa snabdevanjem električnom energijom, sve dok naš poslednji potrošač, bez obzira da li je to individualno domaćinstvo, mala privreda ili fabrika, sve dok bilo ko ima problem, mi nećemo biti zadovoljni, nećemo prekinuti ulaganje. U pratnji direktora Ljubomira Stojanovića gosti su obišli mašinsku halu i centralnu komandu hidroelektrane Pirot. Stojanović ih je upoznao sa aktuelnim remontom postrojenja i iskoristio priliku da svim zaposlenima čestita dan hidroelektrane Pirot. U narednim minutima govorimo o projektima prekogranične saradnje. U Pirotu se duži niz godina uspješno realizuju upravo ovakvi projekti i to je dobar način da se značajna sredstva slije u Pirot, a danas je održana i završna konferencija još jednog projekta IPA programa. Na završnoj konferenciji projekta Zajedničke prekogranične inicijative za stvaranje ekološki zdravog regiona predstavljeni su rezultati realizovanih aktivnosti. Najznačajnije aktivnosti koje su sprovedene u protekle dve godine jesu izgradnja ekoplaninskog kampa u selu Dojkinci i nabavka savremene opreme koja je predata javnom preduzeću Srbije šume šumskog gazdinstva u Pirotu na korišćenje. Što se tiče ekoplaninskog kampa, ovom prilikom urađene su staze, pristupne rampe, urađena je nova česma, senik, mobilijar za decu, kante za smeće, klupe, osvetljenje, parkovske površine su uređene, zatim urađena je i učionica na otvorenom koja će se koristiti za dalja različita predavanja na temu zaštite životne sredine. Što se tiče nabavke opreme, nabavljena je oprema za istraživanje biodiverziteta na Staroj planini i oprema za elektroribolov i ona će biti dalje korišćena za različita istraživanja na Staroj planini. Ovaj projekat je svakako održiv, naša saradnja će se i dalje nastaviti sa našim partnerima, održavaće se različite radionice, edukovaće se deca na tom prostoru ispred Karaule Dojkinci. Grad je projekat realizovao u partnerstvu sa Tehnološkim institutom akvakulture iz Montane iz Bugarske i Centrom za razvojnu inicijativu i podršku Novitas iz Pirota. Sa velikim zadovoljstvom mogu da konstatujem da smo uspešno realizovali projekat, imali odličnu saradnju sa partnerima. Centar za razvojnu podršku inicijativu Novitas je imao aktivnosti u smislu promotivne aktivnosti i istraživačke aktivnosti na projektu i tako imali smo odgovoran, da kažem, posao da obavimo istraživanje što se tiče biodiverziteta na Staroj planini. Imamo ovaj katalog koji će danas biti podeljen učesnicima koji je jako kvalitetan i nadam se da, kažem, daljoj saradnji. Vrednost projekta za grad Pirot je oko 160.000 evra. Institut za javno zdravlje Srbije obaveštava javnost da će ove godine biti organizovano istraživanje zdravlja stanovništva Republike Srbije. Anketiranje će biti organizovano od 5. oktobra do 30. decembra, a sprovodi ga Republički zavod za statistiku u saradnji sa Institutom za javno zdravlje Srbije i Ministarstvom zdravlja. Prema informacijama iz Zavoda za javno zdravlje Pirot, podaci će se prikupljati i u Pirotskom okrugu na više načina, više vrsta anketiranja. Tokom istraživanja obavit će se i osnovno antropološko merenje anketiranih osoba kao i merenje krvnog pritiska, a iz Instituta za javno zdravlje pozivaju nezaposlene zdravstvene radnike kao i nezaposlena lica da se o mogućnostima učešća u ovom istraživanju informišu na sajtu Republičkog zavoda za statistiku www.stat.gov.rs. Rok za prijavu isključivo elektronskim putem preko sajta do 8. septembra. Naredne minute emisije posvećujemo selu Gostuša koje po kamenim krovovima je poznato i kao kameno selo. Ono privlači veliku pažnju stručnjaka ne samo iz naše zemlje već i iz inostranstva i jedan interesantan projekat vezan je upravo za Gostušu. Ovaj projekat realizovat će fondacija arhitekta Aleksandar Radović.
U projekat oživljavanje Kamenog sela fondacije arhitekta Aleksandar Radović biće uključeno 20 stručnjaka iz zemlje i inostranstva. Projekat oživljavanje Kamenog sela je zapravo nastavak priče koju smo počeli pre 10 godina sa istraživanjem sela Gostuša. Ove godine ćemo nešto drugačije raditi, s obzirom na to da čitav taj proces će trajati od praktično oktobra pa do marta sledeće godine. Jedan deo će biti boravak na terenu, a ostalo su aktivnosti praktično promotivne za sve ono što smo do sada radili i za ovu godinu, tako da ćemo gostovati u nekoliko gradova u zemlji i inostranstvu i predstaviti nasleđe Stare planine i Gostuše. Projektom su predviđene i radionice, edukativni programi, izrada i štampanje publikacije i izložba. Tokom čitavog projekta do sledeće godine, do marta sledeće godine, ja očekujem da će verovatno više desetina ili stotina ljudi biti uključeno u taj projekat, jer je naša ideja da na neki način podržimo i lokalnu zajednicu i ono što se dešava na samom terenu, da što više ljudi uključimo u tom smislu, ali takođe i da ostvarimo međunarodnu saradnju, da neke veze koje imamo sa kolegama sada na neki način učvrstimo, tako što ćemo imati priliku da govorimo o konkretnim projektima, o konkretnoj saradnji i o unapređenju nasljeđa kako kod njih, tako i kod nas, dakle da podelimo iskustva i da eventualno se opredelimo za neke nove evropske projekte, prekograničnu saradnju ili bilo što slično što može da doprinese razvoju kulturnog nasljeđa i ove oblasti kod nas. Projekat je među 10 odabranih koji će se realizovati u okviru programa Evropske priče o nasleđu pod pokroviteljstvom Evropske komisije i Saveta Evrope. Jedini je odobreni projekat iz Srbije od prijavljenih 80 iz cele Evrope. Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u skladu sa reformama strukovnih studija deo je sada Akademije tehničkih i vaspitačkih strukovnih studija Niš. O ovoj temi i ovog prepodneva razgovarala je koleginica Biljana Marinkov sa profesorima ove škole. Naša tema danas prvo će biti reforma strukovnih studija. Šta ona donosi i šta to znači za školu? Lepo da počinjemo razgovor tom temom, jer naša javnost je pomalo u dilemi šta se tu dešava u školi za vaspitače. Ja ću odmah kazati da mi radimo onako kako smo i do sada radili, ali da jednostavno Vlada Republike Srbije vrši reformu visokog strukovnog obrazovanja, koja podrazumeva umrežavanje visokih strukovnih škola. Tako da smo mi od kraja maja u sklopu akademije koja se zove Akademija tehničkih i vaspitačkih strukovnih studija sa sedištem u Nišu. Ovoj akademiji, osim naše škole, pripada Visoka tehnička škola u Nišu i Visoka tehnička škola u Vranju. Dakle, to je nešto što se sprovodi na nivou cele naše zemlje i strukovne škole se povezuju, umrežavaju. Cilj je racionalizacija, očigledno, što naravno ne znači prestanak rada škole, naprotiv. Mi radimo punom parom, režim studija, polaganja ispita, upisa, dobijanja diploma je apsolutno onakav kakav je bio i do sada, ali eto, naše sedište je u Nišu, ponavljam, i sada pripadamo akademiji. Mislim da će to doneti neke prednosti našoj školi. Kažem, pre svega cilj je racionalizacija i mi smo tu odluku prihvatili kao što je prihvataju svi ostali koji su umreženi u neke od akademije. To što nastavljate rad punom parom znači da ima, da kažemo, mesta za, pošto je raspisan drugi konkurs za upis osnovnih strukovnih studija, pa da pozovemo, da kažemo, one koji su zainteresovani, da kažete kada će početi upis, šta ih to očekuje kao, da kažemo, prijemni ispit i rokove. Da, to je ono što je sada aktuelno. Imamo slobodnih mesta na budžetu i prijavljivanje će biti do 10. septembra, znači do utorka.
10. septembra je provera govornih i muzičkih sposobnosti, to je nešto što je uobičajeno za ovu vrstu škola. Zatim sledi prijemni ispit, to su testovi znanja iz srpskog jezika i književnosti, iz informisanosti i kulture. Opet kažem nešto što je uobičajeno, što se sprovodi da bi se studenti na neki način rangirali. Ništa teško, ništa strašno, za one koji su još uvek dvoume da li bi upisali ovu školu ili ne. I ono što je novost od prošle godine, to je da imaju pravo da upišu strukovnu školu, pa i našu školu, znači strukovnu školu visoku za vaspitače, jeste da kandidati mogu da imaju i trogodišnju srednju školu. Tako da su svi dobrodošli, upis je u toku i ja se nadam da ćemo kao i prošle godine popuniti barem budžet, a možda bude nešto i na samofinansiranju. Ono što je važno da napomenemo, ima još jedna novina, a to su master strukovne studije. Koliko ima mesta i kada mogu da se prijavljuju kandidati? Jeste, to je novost za ovu školsku godinu. Mi smo dobili dozvolu da upisujemo studente na master studijama koje traju dve školske godine. Znači, to je onih 120 bodova. Tako praktično naši studenti, masteranti, zaokružavaju svoje visoko obrazovanje. To je velika i važna vest za vaspitače koji su završili osnovne strukovne studije, ali i za naše specijaliste. Dakle, mi sada imamo dozvolu za upis 30 studenata na master studijama. Prijavljivanje će biti od 16. do 20. septembra i oni se samo rangiraju. Znači, nema polaganja prijemnog ispita. Pravo upisa na master studije imaju naši svršeni vaspitači, znači osnovni vaspitači koji su završili osnovne studije, zatim oni koji su završili pedagoške fakultete, akademske fakultete ili akademske studije, filozofske grupe i prirodno-matematičke, svi su oni dobrodošli i mi se nadamo, već ima puno interesovanja da će odziv biti baš onako dobar. Na kraju bih vas pitala, da kažemo, oni koji upisuju prvu godinu, sigurno sam da su svesni značaja visokog obrazovanja. Koliko je važna upravo ova mogućnost za master studija, za one koji su ranije završili, ali da se edukuju, da kažemo da se usavršavaju u pravom smislu u svom poslu? Mislim da je važnost velika. Naš cilj jeste bio da mi kao škola možemo našim studentima da pružimo onako zaokruženo visoko obrazovanje. I specijalističke, ali i master studije. Kažem, interesovanje je veliko, pre svega, naravno, naših nekadašnjih studenata koji su završili osnovne studije i oni koji su završili specijalističke. Da naglasim da oni koji imaju završene specijalističke studije se upisuju na master studije i naravno njihovi položeni ispiti, svi njihovi položeni ispiti se priznaju, što je za njih važna informacija sigurno. Ja bih samo da kažem još par reči koje potvrđuju da mi radimo punom parom, a to je da smo u toku jednog velikog međunarodnog projekta koji se zove Erasmus Plus. Radimo sa školama nama srodnim iz Crne Gore, Slovenije, naravno iz naše zemlje, Mađarske, Rumunije, Velike Britanije, to je jedan veliki i za nas važan projekat. Ono što je takođe za nas važno, možda javnost manje zna, to je da smo dobili povelju Erasmus, što znači da se diplome naših studenata priznaju u Evropskoj uniji i to je vrlo važna, čini mi se, vrlo važna informacija za naše diplomirane studente. I naravno, još jedna stvar koja nas očekuje naredne školske godine, to je jedan veliki jubilej, proslavljamo 100 godina od otvaranja odeljenja za vaspitače. Tačnije, to se desilo 1920. godine pri gimnaziji, kasnije je napravljena ova zgrada ispred koje se nalazimo, tako da je to za nas vrlo važan i veliki jubilej za koji se već sada pripremamo. Hvala najlepše za sve ove informacije. Hvala vama. Javnim časom iz istorije koji je održan sinoć u gimnaziji počelo je obeležavanje 75-godišnjice oslobođenja Pirota u Drugom svetskom ratu. Bili smo na licu mesta.
Obeležavanje godišnjice oslobođenja Pirota u Drugom svetskom ratu počelo je predavanjem u gimnaziji. Profesor istorije Vladica Tošić predavanjem pod nazivom Prvi dani Drugog svetskog rata u Pirotu podsjetio je na žrtve ovog rata i značaj očuvanja tradicije antifašizma. Piroćanci su, kao što sam rekao malo pre, bili uz svoju vojsku. Jugoslovenska kraljevska vojska je sa zakasnjelom mobilizacijom ipak uspela da zauzme položaje prema granici odakle je došao i napad iz pravca Sofije. Oni su uspeli da 7. aprila zaustave prvi napad nemačke vojske, međutim 8. aprila usledio je mnogo jači siloviti udar uz korišćenje avijacije i nažalost oni su vrlo brzo doživjeli poraz. Tokom povlačenja i vreme zarobljavanja jugoslovenskih vojnika, Piroćanci su sklanjali vojsku, pomagali im da se sklone ili da pobegnu iz zarobljeništva i na taj način u tim prvim danima su uspeli i neke od vojnika jugoslovenske vojske da sačuvaju od zarobljavanja. Produkcijski tim Tragom istorije prikazao je dokumentarni film Kako je Pirot dočekao Treći rajh. Ovaj tim bavi se videorekonstrukcijom istorijskih događaja iz Pirota i okoline. Do sada smo snimili 4 dokumentarno igrana filma. To su Dragoljub Milenković Grca, Usijena glava ili Heroj. Zatim Koje ne znam junak sa Ćeltaša, dalje Pirotske bune, režija Kneza Miloša ili Narodni ustanak i ovaj poslednji Kako je Pirot dočekao Treći rajh. Produkcijski tim Tragom istorije priprema novi serijal o događajima i ličnostima iz lokalne istorije. Mi već pripremamo dokumentarno igranu seriju pod nazivom 12 belih ruža. Do sad su izašle 2 epizode na YouTube-u. Ta serija prati život i dešavanja u Pirotu uoči Drugog svetskog rata, tačnije nastajanje, da kažemo, prve pirotske bande. Javni čas istorije organizovan je u saradnji sa Udruženjem istoričara Pirota, autorsko-produkcijskim timom Tragom istorije i Gradskim odborom Subnora Pirot. Pokrovitelj je grad Pirot. Program obeležavanja godišnjice oslobođenja Pirota u Drugom svetskom ratu biće nastavljen u nedelju 8. septembra. Gradski odbor Subnora u saradnji sa Gradskom upravom Pirot u nedelju organizuje komemorativni skup na Partizanskom groblju. Polaganje cveća i venaca je u 11 sati. Počinje nova pozorišna sezona ili je već počela? Narodno pozorište za novu sezonu priprema 2 predstave. Premijerom dečije predstave Carevo novo odelo će biti otvorena nova pozorišna sezona. Predstavu režira David Alić, a premijera je 24. septembra. Ansambl ovog pozorišta priprema i komad na dijalektu po tekstu Srbislava Minkovića Nema dade, nema bate u režiji Slobodana Aleksića. Premijera ovog komada zakazana je za početak novembra. I na samom kraju hronike sportske teme, počinjemo ovaj blok pričom o Radničkom. U 7. kolu Prve lige Srbije Radnički je na gostovanju u Lazarevcu poražen od Kolubare rezultatom 1-0. Seriju Radničkog od 5 uzastopnih utakmica bez poraza prekinula je sinoć Kolubara u Lazarevcu. Na svom terenu pod reflektorima domaći tim je pobedio sa 1-0. Bio je to duel dve izjednačene ekipe bez mnogo pravih prilika. Iz prvog dela treba izdvojiti pokušaj Jovanovića glavom u 15. minutu. Pogodio je prečku. Na drugoj strani pokušao je kapiten Belih Tolić iz slobodnog udarca. U finišu prvog poluvremena domaći su tražili penal zbog igranja rukom, ali je sudija procenio da to nije bilo za kazneni udarac. Na početku drugog poluvremena 2 puta je pokušao Pobulić. A onda u 56. minutu trenutak odluke. Jovanović je u 16-tercu Belih bio najviši u skoku i glavom savladao Šuljagića. Beli su do kraja pokušavali da stignu do izjednačenja, ali nije bilo 100%-nih prilika. Posle centaršuta Tolića, jedan od štopera Kolubara izbacio je loptu ispred Kamerunca Edoe. Šansu na drugoj strani imao je Milisavljević. Do kraja utakmice golman Narnića ugrozio i Lazar Manić, ali je ostalo Kolubara Radnički Pirot 1-0. U narednom 8. kolu, Beli u nedelju u Pirotu dočekuje ekipu budućnosti iz Dobanovaca. A u sklopu priprema za novu sezonu rukometašice Pirota sutra igraju drugu trening utakmicu. Protivnik im je novi član Prve lige Istok, Remizijana iz Bele Palanke. Ovaj susret u Hali Kej počinje u 18:30.
O sklopu priprema za novu sezonu košarkaši Pirota danas igraju prvu trening utakmicu. U goste im dolazi, to jest već su došli, Napredak iz Kruševca je u pitanju. Susret je u toku, počeo je 18:30. U istom terminu drugu trening utakmicu odigraće u subotu sa ekipom Fair Play iz Niša. Inače, pojačanje za narednu sezonu je i Petar Balović, koji je u redove košarkaškog kluba Pirot došao, tačnije dolazi iz Beogradskog Žarkova. Balović je jedini igrač za narednu sezonu koji do sada nije bio član kluba, a kompletan sastav ekipe za predstojeću sezonu biće obavljen u ponedeljak, saopšteno je iz košarkaškog kluba Pirot. I bila je ovo posljednja informacija u današnjem izdanju Hronike. Ostanite i dalje uz naš program i prijatno.